Srbije do 15 sati 9. maja registrovano još 89 slučaja koronavirusa, a umrlo je četvoro ljudi, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Obeležen je 9. maj, dan pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Venci i cveće položeni su i na spomenike u Zaječaru. Nakon gotovo dva mjeseca pauze, ponovo je uspostavljen gradski i prigradski autobuski saobraćaj na području Zaječara. Dom zdravlja u Boru nakon ukidanja vanrednog stanja radi uobičajeno. Za ulazak u Srbiju potreban je negativan test na koronu ne stariji od 3 dana ili se ide 14 dana u izolaciju. Posljednjeg dana vikenda u ovom delu Srbije sunčano i veoma toplo, temperatura i do 27. podeljka. U Srbiji je do 15 sati 9. maja registrovano još 89 slučaja koronavirusa, umrlo je četvoro ljudi, objavilo je Ministarstvo zdravlja. U Republici Srbije do 15 sati 9. maja registrovano ukupno 10.032 potvrđena slučaja COVID-19. Od posljednjeg izveštaja testirani su uzorci 5.728 osoba, od kojih je 89 pozitivno. Prema podacima Ministarstva zdravlja, hospitalizovano je 1437 pacijenata, na respiratorima je ukupno 43, a u Republici Srbiji testirane su ukupno 134.533 osobe. U posljednja 24 časa preminule su 4 osobe, a ukupan broj preminulih od početka epidemije je 213. Ukupan broj izlečenih građana do sada je 2732. Na osnovu obrađenog 981 uzorka u Zaječaru je ukupno od početka pandemije zabeleženo 83 slučajeva pozitivnih građana na virus korona. U odnosu na prethodni dan u Zaječaru je registrovan još jedan slučaj COVID-19. Na ukupnom broju pristiglih rezultata od testiranih građana procenat COVID-19 pozitivnih u ovom gradu je 8,46%. Ukupan broj građana stavljenih pod zdravstveni nadzor je 683, a od početka pandemije do sada u Zaječaru je testirano 1451 osoba. Povodom Dana pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu u Zaječaru je održana svečana ceremonija u okviru koje su položeni venci na spomen kosturnicu poginulim borcima u Drugom svjetskom ratu i sovjetskim vojnicima koji su poginuli u borbama za oslobođenje Zaječara 1944. godine. Vence su položili i odali poštu poginulima u ime grada Zaječara zamjenica gradonačelnika Marina Milić i pomoćnik gradonačelnika Sunčica Lalić Stojanović, a u ime Ruske federacije drugi sekretar ambasade u Beogradu Stanislav Lupin. Senima svih znanih i neznanih junaka, borcima narodnooslobodilačkih ratova i savezničkih armija, poklonili su se i predstavnici Vojske Srbije i boračkih organizacija Subnora, Udruženja ratnih i mirnodopskih vojnih invalida, Organizacija rezervnih vojnih starešina i Udruženja vojnih penzionera. Dan pobede nad fašizmom obeležava se kao sećanje na 9. maj 1945. godine, kada je nacisti Nemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svjetskom ratu. Drugi svjetski rat bio je u istoriji čovečanstva najmasovniji po broju ljudskih žrtava, najstravičniji sukob u kojem je poginulo oko 60 miliona ljudi. Nakon ukidanja vanrednog stanja u Republici Srbiji na sednici opštinskog štaba za vanredne situacije u Kladovu usvojen je zaključak kojim se van snage stavlja naredba kojom je naloženo penzionerskim udruženjima da obustave rad. Ukinuta je i naredba o zabrani održavanja turističkih, kulturnih i sportskih manifestacija na teritoriji opštine Kladovo. Van snage je stavljena i naredba o formiranju opštinskog pozivnog centra, kao i zaključak koji se odnosi na regulisanje radnog vremena prodajnih zanata i drugih objekata. Sva pravna lica koja obavljaju prometne delatnosti i dalje su dužna da poštuju odluke i mere državnih organa koje se odnose na epidemiološke mere u borbi protiv širenja virusa korona, navodi se u zaključku opštinskog štaba za vanredne situacije u Kladovu.
Preterano opuštanje usled popuštanja mera ne bi bilo dobro budući da je koronavirus i dalje prisutan, te se ne može izbeći i mogućnost ponovnih žrtava, ali se ipak moramo vratiti u normalne tokove života, izjavio je epidemiolog dr. Predrag Kon. Kon je rekao da analize testova pokazuju da je virus i dalje u cirkulaciji i da je važno da se i dalje poštuju sve preporuke. Posebna pažnja, kazao je on, trebalo bi da i dalje bude usmerena ka najstarijima i preporuke bi što se njihove zaštite tiče i dalje trebale da budu obavezujuće. On je dodao da kako virus bude manje cirkulisao, tako će i rizik zaraze biti sve manji. Važno je, kaže, da se obezbedi sprovođenje svih mera, naročito u gradskom prevozu i vrtićima. Podseća da striktnih zabrana nema i da se sad prešlo na ličnu odgovornost. On je rekao da testiranje velikog broja ljudi nije bez razloga, jer to pokazuje aktivnost virusa. Kada danima budemo pokazivali da je pojava virusa nula, to će biti jasan pokazatelj da je rizik manji, napomenuje dr. Kon. Nakon što je saopšteno da će Beogradski aerodrom biti otvoren 18. maja kada će startovati prvi letovi Air Srbija, krizni štab za suzbijanje COVID-19 usvojio je i zdravstvene preporuke za ulazak u Srbiju kao i mere na aerodromu. Građani Srbije koji budu putovali u inostranstvo poštovaće procedure te zemlje, a ovde će moći prethodno da urade test na koronavirus za 6.000 dinara. Za ulazak u Srbiju potreban je negativan test na koronu ne stariji od 3 dana. Ukoliko testa nema, osoba koja je doputovala u Srbiju moraće u karantin od 14 dana. Nakon gotovo 2 meseca pauze ponovo je uspostavljen gradski i prigradski autobuski saobraćaj na području Zaječara, a sa radom je počela i autobuska stanica. Kako je najavljeno, na osnovu zaključka štaba za vanredne situacije grada Zaječara, gradski i prigradski prevoz počeo je da funkcioniše od 8. maja na ustaljenim linijama. Vrata na vozilima obeležena su oznakama za ulaz i izlaz putnika, kao i sedišta na kojima može da se sedi uz propisani razmak, a građani su dužni da poštuju preporuke epidemiologa, da koriste maske i rukavice, kao i da drže fizičku distancu. Dom zdravlja u Boru nakon ukidanja vanrednog stanja u Srbiji uvedenog usled pandemije koronavirusa radi uobičajeno. To znači da sve službe rade u 2 smene od 7 do 20 časova. Iako je vanredno stanje ukinuto, i dalje su u ovoj zdravstvenoj ustanovi na snazi sve preventivne mere. Iz Ministarstva zdravlja još uvek zvanično nije stigao raspored rada specijalističkih ambulanti u Borskoj opštoj bolnici i zbog toga će do punog radnog vremena pacijente iz doma zdravlja slati prema utvrđenim satnicama. Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije obezbedila je posebnu telefonsku liniju za besplatnu podršku preduzetnicima i privrednicima u pripremi dokumentacije za kredite Fonda za razvoj Republike Srbije. Menadžeri Rarisa na raspolaganju su za sve informacije i konsultacije u vezi sa uslovima za apliciranje i pripremu dokumentacije. Svi zainteresovani mogu se javiti svakog radnog dana u periodu od 10 do 15 sati na telefon 019 426 377. Za brži i lakši pristup informacijama Raris je pozivao privrednike da se pridruže Viber zajednici Podrška preduzetništvu Istočne Srbije. Članovi zajednice su u mogućnosti da među prvima saznaju o aktuelnim subvencijama, kreditima, obukama, stručnoj pomoći, razvojnim projektima i drugim oblicima podrške za svoj biznis. Zaposleni u preduzeću za puteve Štrabag izvode radove na državnom putu prvog B reda Kladovo-Brza Palanka ukupne dužine 23,3 km. U okviru obnove deonice preko Milutinovačkog brda presvučena je završnim slojem asfaltnog zastora, dok se u naselju Grabovica gradi novi most pa se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Zbog tih radova alternativni pravci su lokalne ulice u Grabovici ili zaobilaznica Negotin-Štubik-Lokočevac, Porečki most, Kladovo. Plan je da se kompletni radovi na tom putnom pravcu završe do 6. septembra ove godine.
Ove godine bez okupljanja, ali prigodnim online programom 9. maja obeležen je jubilej 170 godina postojanja osnovne škole Jovan Šerbanović u Krepoljinu. Škola je osnovana davne 1850. godine, nastojeći da podjednako neguje vaspitni i nastavni rad. Kroz dug put razvoja iznedrila je mnoge uspešne generacije, pa se tako i u ovim vanrednim okolnostima nastavlja tradicija uspešnog obrazovanja. 9. maj se u Evropi obeležava kao dan pobede nad fašizmom i to ove godine, to je 75 godina od završetka Drugog svjetskog rata i pobede nad Hitlerom. Naša škola 9. maj obeležava kao svoj dan, a ove godine to je i značajna jubilej. 170 godina postojanja i rada škole. Naravno, ove brojke govore i nisu za podcenjivanje, čak su za isticanje i za divljenje. Ja kao direktor škole ovom prilikom želim da učenicima, kolektivu škole, čestitam ovaj dan njihov, čestitam jubilej u nadi da ćemo naredni slaviti u sasvim drugim okolnostima, a ne ovim koji jesu danas. Izražavam zahvalnost svima koji su do sada doprinijeli u razvoju i napretku škole, a naravno generacije koje iza nas govore o tim uspesima. Srećan sam i zadovoljan što mogu da pozdravim na ovaj način sve učenike i zaposlene, ali tužan na drugi način što su ovo sasvim druge okolnosti gdje u školi nisu učenici ni nastavnici, gdje se škola odvija na daljinu, ali ipak ne umanjujemo značaj 170 godina postojanja rada škole. U okviru toga organizovali smo i nagradni konkurs, literalni i likovni, gdje su učestvovali učenici naše škole. Kada se stvore uslovi, kada se deca u junu budu vratila u škole, mi ćemo na prigodan način im podeliti nagrade za njihov trud zbog ovih konkursa literalnih i likovnih. Još jednom svima čestitam ovaj jubilej u nadi da će nastavnici još snažnije, još neumornije i jače raditi na obrazovanju i vaspitanju mladih generacija. S obzirom na okolnosti, sve aktivnosti povodom ovog velikog jubileja su otkazane. Promocija monografije škole od 2000. do 2020. godine pod nazivom Od svetla među brdima do škole u ritmu dečijeg srca odložena je za oktobar mesec. Ali je kolektiv škole odlučio da uprkos ovakvim okolnostima na veoma maštovit, kreativan i originalan način obeleži ovaj važan dan. Naša škola je gostoljubivo i toplo mesto u kome se svako osjeća prijatno. Naša škola je jedinstvena po svojoj bogatoj istoriji. Naša škola je škola koja je podrška svojim sadašnjim, ali i bivšim đacima. Naša škola je mesto svakodnevne inspiracije, pozitivne energije i beskonačni put znanja. Naša škola je kao fontana želja, u kojoj svakog dana ubacujemo jedan novčić znanja, motivacije i podstreka sa željom da dobijemo bolju i svetliju budućnost. U veoma dobrim uslovima koji su obezbeđeni za rad đaka i nastavnika u prethodnom periodu, pored svih uloženih napora i rezultata koji su vidljivi, osnovna škola Jovan Šerbanović u Krepoljinu u saradnji sa lokalnim rukovodstvom opštine Žagubica nastavit će da razvija dobre potencijale za buduće generacije koje će znanje sticati u najboljim uslovima. Ovog vikenda očekuje se povećanje saobraćaja u Srbiji za 100% posle ukidanja vanrednog stanja. Zato iz Uprave saobraćajne policije najavljuju pojačane mere kontrole koje će obuhvatiti radarsku kontrolu, kontrolu kamerama na autoputu, alkotest prilikom svakog zaustavljanja jer je srazmerno broju vozila za vreme vanrednog stanja i ako su ulice bile prazne, poginulo više vozača u saobraćaju, kažu u Komitetu za bezbednost saobraćaja. Statistika pokazuje da su se od uvođenja vanrednog stanja u Srbiji dogodile 2404 saobraćajne nezgode, poginula je 31 osoba, a povređene 1032 osobe. Najveći broj udesa dogodio se usled prekoračenja brzine, ali i alkohola koji je bio najpresudniji u udesima sa najtežim posljedicama.
Stručnjaci kažu da su vozači pokazali visok stepen nediscipline za vreme vanrednog stanja, iako je poginulo 50% manje ljudi nego prošle godine u istom periodu. Srazmerno broju vozila u saobraćaju, mnogo više ljudi stradalo je tokom vanrednog stanja. Vozili su brže u kontrasmeru pod dejstvom alkohola, nisu stajali na crveno svetlo, rušili su bilborde, kažu u Komitetu za bezbednost saobraćaja i upozoravaju sve koji duže nisu vozili da obrate pažnju na druge učesnike u saobraćaju. Iz MUP-a preporučuju vozačima da se ne opuštaju. Akcenat će biti na kontroli brzine, kontroli alkoholisanosti i korišćenju pojaseva, uz naravno vrlo aktuelnu kontrolu motociklista. I saobraćajne policije navode da u cilju smanjenja broja ovih prekršaja sprovode pojačanu kontrolu saobraćaja. Svi vozači koji budu vozili brzinom većom od dozvoljene bit će po hitnom postupku privedeni u nadležni prekršajni sud. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Iznad većeg dela Evrope u nedelju će biti suvo i pretežno sunčano. Kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se na zapadu i severozapadu Evrope. Najhladnije će biti na severu i istoku Evrope sa temperaturom od 12 do 16 stepeni, a najtoplije na Balkanu sa temperaturom i do 30 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u nedelju pretežno sunčano i veoma toplo uz naoblačenje tokom dana, ali će u većini predela biti suvo. Ipak, na zapadu i jugozapadu poluostrva i u oblasti Jadrana bit će uslova za lokalne pljuskove. Maksimalna temperatura od 22 do 30 stepeni. U Srbiji u nedelju veoma toplo, pre podne pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje, a na jugu i jugozapadu ponegde se očekuju i lokalni pljuskovi, uglavnom u planinskim predelima. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 15, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. Na istoku Srbije posljednjeg dana vikenda veoma toplo, pre podne pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 15, maksimalna dnevna od 25 do 27 stepeni. U istočnoj Srbiji u ponedeljak sunčano i veoma toplo, duvaće umeren do jak južni i jugozapadni vetar. U utorak prolazno na oblačenje i jače zahlađenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom uz osetniji pad temperature. Od srede stabilizacija vremena. Prognoza.